određeno zadržavanje razbojniku sa Zvezdare, oborio starca na zemlju i oteo mu 245.000 dinara. Dežurni zamenik javnog tužioca Prvog osnovnog javnog tužilaštva u Beogradu odredio je zadržavanje u trajanju od 48 sati osumnjičenom BM, 36, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo razbojništvo iz člana 206 Krivičnog zakonika. Naime, povodom događaja od 19. oktobra kada je osumnjičeni BM, 36, oko 14 sati u ulici Petra Kolendića, ne teritoriji Go Zvezdara, oštećenog BS, 64, oborio na zemlju, pa upotrebom sile, iz džepa njegove jakne uzeo novac u iznosu od 245.000 dinara i pobegao sa lica mesta, po nalogu Prvog osnovnog javnog tužilaštva u Beogradu. Policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova, Policijska uprava za grad Beograd, PS Zvezdara prikupili su dokaze iz kojih proizilazi osnov sumnje da se u radnjama osumnjičenog BM, 36, stiču svi bitni elementi krivičnog dela razbojništvo, iz člana 206 Krivičnog zakonika. Osumnjičeni BM, 36, je deo oduzetog novca potrošio na kocku, heroin i garderobu, a zatim je od preostalog dela novca kupio 1200 evra. Navedena opojna droga heroin, kao i novac u iznosu od 1200 evra su pronađeni i oduzeti od osumnjičenog uz potvrdu o privremeno oduzetim predmetima. Osumnjičeni BM, 36, biće saslušan sutra pred postupajućim zamenikom javnog tužioca Prvog osnovnog javnog tužilaštva u Beogradu, nakon čega će u zavisnosti od njegove odbrane, kao i od činjenice da li je osumnjičeni ranije osuđivano lice, biti doneta odluka o predlaganju pritvora i osnova za predlaganje istog. U daljem toku dokaznog postupka tužilaštvo će ispitati oštećenog BS, 64, eventualne svedoke, pribaviti snimke sa sigurnosnih kamera, po potrebi naložiti veštačenja i izvesti druge dokaze, nakon čega će biti doneta odluka o daljem postupanju. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.